Nalazila se na jednoj čistini. Zrak i sunce su se probijale kroz drveće. Zeleno lišće ljeskalo se u raznobojnom svjetlu. Mala je siva ptica sjedila na gradnji i cvrkutala im. Joj, što je to? Reče ona pokazujući na neku smeđu stvar što je visjela s jedne niske grane oko koje su letjele pčele. Ako je to njezino gnijezdo, onda je to malo čudno gnijezdo. Nije to gnijezdo, reče Ivan. To je košnica, zar ne vidiš pčele? Jap, odgovori Ana i odmakne se od drveta. Ali ptica se zaleti ravno na košnicu i počne kljuckati. Što to radi? Ptica nastavi kljuckanje. Pojma nemam, možda je luda kao i ti. Potraži ju u knjizi, predloži Ana. Šališ se. Zašto bi jedna poludjela ptica bila u knjizi? Ivan otvori knjigu, počne listat, baš kao što je mislio. Nije bilo sive ptice unutra. Zaboravi. Nastavi tražiti. Ivan okrene još jednu stranicu i tamo je bila mala siva ptica i košnica. Ne mogu vjerovati, reče Ivan. Onda pročita na glas. Ova se ptica zove pčelarica jer pronalazi med.